Večera se na pumpi Ugrčića Milenka u beogradskom naselju Šumice upucan muškarac od 37 godina sa dva metka u glavu, a kod njega je također pronađeno oružje. Kako se nezvanično saznaje, radi se o kickbokseru Ljubomiru Markoviću Kići, koji je bio i vođa navijača Partizana. Jake policijske snage su na terenu, koje su blokirale čitav kraj i okolinu u potrazi za izvršioce. Kako se saznaje, u pucnjavi je ispaljeno 8 metaka. Marković je pokušao da umakne ubici trčeći od obližnjeg balona ka pumpi gdje je pao pogođen, a onda mu je ubica prišao i overio ga u glavu. Večera se na pumpi Ugrčića Milenka u beogradskom naselju Šumice upucan muškarac od 37 godina sa dva metka u glavu, a kod njega je također pronađeno oružje. Kako se nezvanično saznaje, radi se o kickbokseru Ljubomiru Markoviću Kići, koji je bio i vođa navijača Partizana. Jake policijske snage su na terenu, koje su blokirale čitav kraj i okolinu u potrazi za izvršioce. Kako se saznaje, u pucnjavi je ispaljeno 8 metaka. Marković je pokušao da umakne ubici trčeći od obližnjeg balona ka pumpi gdje je pao pogođen, a onda mu je ubica prišao i overio ga u glavu.